Želimo vam dobroveče. Pratite emisiju Puls grada, na početku pregled najvažnijih vijesti. Predrag Kožul iz HDZ-a izabran je danas za predsjedavajuće komisije za pripremu izbora Savjeta ministara BiH, a Sanja Vulić iz SNSD-a i Niha Domerović iz NIP-a za zamjenike predsjedavajućeg. Za ovo rukovodstvo na sjednici komisije u Sarajevu glasalo je 9 članova, dok su 3 bila suzdržani. Juče je na sastanku HDZ-a i stranaka Osmorke dogovoreno da bi predsjedavajuća Savjeta ministara BiH trebalo da bude HDZ-ova Borjana Krišto, kao i da se formiranje izvršne vlasti na nivou Bosne i Hercegovine očekuje do kraja godine. Lider SNSD-a Milorad Dodik izrazio je nadu da će do kraja naredne sedmice biti održan finalni sastanak koalicionih partnera na kojem će biti poznata raspodjela resora. Mislim da to ide sada, da je nesumnjivo da je Osmorka, HDZ, SNSD, oni koji će nositi biti osnova novog strukturiranja zajedničkih institucija. Ono što pokušavamo da uradimo, da uskladimo što je prije moguće budžet za iduću godinu. Tako da bi to bio jedan od presedana koji bi značio da budžet koji se nikada nije donio tako rano bude usvojen, ako ne do nove godine, ono sigurno prvih par sedmica januara. A ono za čim tragamo jeste da vidimo šta bi moglo da budu zajednički projekti koji u okviru reformi koje moramo da uradimo. A očekivati je da do kraja ove godine se dobije taj kandidatski status koji opet za nas nije ono što su nam pričali ranije. Prije svega zbog činjenice da to ne podrazumijeva automatsko udaljavanje lažnog visokog predstavnika i sudija, strani sudija iz Ustavnog suda. Ali na tu odluku mi ne možemo ni da utičemo, biće potrebno da usaglasimo neke reforme, neke pakete koji su potrebni. Mi ono što ćemo tražiti, već imamo neku načelnu saglasnost sa našim sagovornicima, da se odmah deblokiraju svi projekti koji su ranije stajali zbog politike SDA, koja je diskvalifikovala SDA i bilo kakve mogućnosti da se dogovaramo. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine utvrdila je danas rezultate posrednih izbora i dodijelila mandate delegatima u Vijeću naroda Republike Srpske iz reda srpskog, bošnjačkog i hrvatskog naroda te iz reda ostalih. U skladu sa izbornim zakonom BiH, Vijeće naroda Republike Srpske čini 28 delegata, po 8 iz konstitutivnih naroda i 4 iz reda ostalih. Centralna izborna komisija BiH danas je dodijelila mandate delegatima u Domu naroda Parlamenta Federacije BiH iz Zeničko-Neretvanskog, Srednjobosanskog, Kantona Sarajevo i Livanjskog kantona. Vlada Republike Srpske utvrdila je na današnjoj sjednici u Banja Luci prijedlog porodičnog zakona Republike Srpske. Prijedlogom je unaprijeđena zaštita prava i interesa djeteta, posebno u pogledu održavanja ličnih odnosa sa djetetom, vršenja roditeljskog prava i prava djeteta na slobodno izražavanje mišljenja. Na današnjoj sjednici utvrđen je i prijedlog zakona o dopunama zakona o doprinosima, kojim se uvodi korisnik prava na novčano primanje kao podrška nezaposlenom roditelju četvoro i više djece. Za ove potrebe u budžetu Srpske obezbijeđen je iznos od oko 20,1 milion maraka. Vlada je utvrdila prijedlog zakona o dopuni zakona o penzijskom invalidskom osiguranju po hitnom postupku. Također, vlada Srpske izdvojit će 100.000 maraka za pomoć Sabornom hramu Svete Trojice u Mostaru za saniranje štete nastale uslijed vandalskog čina oštećenja hrama. Carinska služba samoproglašenog takozvanog Kosova donijela je odluku o pljenidbi oko 42 tone vina i rakije u vlasništvu jedne od najstarijih velikohočanskih srpskih porodica Petrović, koja se tradicionalno bavi proizvodnjom vina i rakija od grožđa. U Velikoj Hoči porodica Petrović i mještani proveli su noć stražareći ispred kuće Petrovića, pošto su od juče ujutru na ulazu u dvorište ove porodice raspoređeni pripadnici kosovske carine, poreske uprave i policije. Mještani su se okupili da zaštite komšiju, ali i svoje porodice, strahujući da bi im se isto moglo dogoditi jer im je vinogradarstvo jedini izvor prihoda. Srpski politički predstavnici istakli su da je premijer privremenih prištinskih institucija Aljbin Kurti provodio silu i da pokušava da onemogući egzistenciju srpskom stanovništvu na Kosmetu. Puls grada nastavljamo aktuelnostima iz istočnog Sarajeva. Gradska uprava Istočnog Sarajeva planira izgradnju gradske kuće na Palama. Najznačajnijih 14 stranih investitora u Istočnom Sarajevu dobilo plakete za ulaganje u BiH.
Gosti večerašnjeg izdanja emisije Puls grada su predstavnici tekvondo kluba Tigar iz istočnog Sarajeva. Budžet grada Istočno Sarajevo za narednu godinu usvojen je u formi nacrta. Konačno usvajanje ovog finansijskog dokumenta očekuje se narednih dana, a značajan dio budžetskih sredstava namijenjen je realizaciji projekata, među kojima je i projekat izgradnje zgrade gradske uprave, odnosno gradske kuće na Palama. Realizacija projekta izgradnje gradske kuće na Palama počeće naredne godine projektovanjem zgrade gradske uprave, a izgradnja gradske kuće, koja će koštati 2 do 2,5 miliona maraka, planirano je da bude završena 2024. godine, naveo je gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić, istakavši da je izgradnja gradske kuće na Palama najveći kapitalni projekat u mandatu aktuelnog rukovodstva grada Istočnog Sarajevo. To je nešto što je u planu gradske uprave od početka ovog mandata. Vi znate da smo mi imali gradsku upravu, odnosno zgradu gradske uprave u Palama, da je ona prvenstveno bila smještena jednim dijelom u Palama, jednim dijelom u prostorima elektrotehničkog fakulteta. Onog momenta kada je izgrađena ova zgrada 2013. godine, većina se službi koncentrisala ovdje, međutim imate situaciju da imamo u Sokocu par inspekcijskih službi, imamo par službi iz gradske uprave, u Palama imamo također inspekcijske službe, imamo dijelove vatrogasaca i generalno znate da u iznajmljenim prostorijama imamo, odnosno u dodijeljenim prostorijama imamo radio televiziju Istočno Sarajevo, turističku organizaciju. Namjera je da pravimo jednu zgradu gradske uprave površine između 1.500 i 2.000 neto kvadratnih metara, koje će biti smještena turistička organizacija grada Istočno Sarajevo, radio televizija Istočno Sarajevo, sve inspekcijske službe za to područje, da imamo jedan mali dio koji će se odnositi na prijeme, kao zato će se zvati gradska kuća u Palama, naravno jedan mali dio službi vatrogasaca koji će biti tu smješten. I sve to otprilike nekih 1.500 do 2.000 kvadrata. Već smo postigli dogovore sa opštinom Pale. Mi ćemo ovaj projekat zajednički realizovati. Znači, opština Pale će učestvovati sa zemljištem, podrškom u projektovanju, još jednim segmentom. Ostatak će obezbijeti gradska uprava. Obraćamo se i Vladi Republike Srpske. Skromni smo, ne idemo sa nekim megalomanskim projektom. Procjena je da taj objekat od 1.500 kvadrata sa opremanjem svim ne može koštati više između 2-2,5 miliona konvertibilnih maraka. Treba da bude reprezentativan, kvalitetan i da time pokažemo da specifičnost grada Istočno Sarajevo jeste razuđenost opština, nepotpuna urbana povezanost, ali da te kako mogu funkcionisati dvije uprave, nego da možemo na dvije lokacije, što i zaslužuju Pale, funkcionisati u Palama i ovdje u Istočnom Novom Sarajevu. Potpuno jedinstveno, naravno, cilj nam je da nam službe budu na jednom mjestu, da budu u našim prostorijama i da grad bude prisutan i fizički svuda gdje treba. Zgrada uprave grada Istočno Sarajevo, odnosno gradska kuća, trebalo bi da bude izgrađena na Palama 2024. godine, a projekat će realizovati grad Istočno Sarajevo i opština Pale, rekao je gradonačelnik Ljubiša Ćosić, navodeći da će za finansiranje ovog projekta zatražiti i podršku Vlade Republike Srpske. Predsjednik nadzornog odbora Olimpijskog centra Jahorina Nedeljko Elek rekao je da je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik obećao da će zajedno zaustaviti divlju gradnju na Jahorini. Elek je istakao da za Jahorinu vlada ogromno interesovanje, da ne postoji ni jedna firma iz regiona koja se bavi građevinarstvom, a da nije došla na planinu, ali je ukazao da ova olimpijska ljepotica živi od skijanja, ne od gradnje. Sada smo na slatkim mukama da biramo koji će investitori doći, pa moramo izabrati one koji ulažu u velike hotele, spa centre, sportske sadržaje, konferencijske sale, a ne da dozvolimo da se napravi apartman, uzme ekstra profit i odnese u drugu zemlju, a nama ostavi problem, izjavio je Elek. Najznačajnijih 14 stranih investitora koji su u BiH uložili skoro pola miliona maraka, u Istočnom Sarajevu dobilo je plakete u okviru manifestacije Izbor najznačajnijih stranih investitora u BiH za 2020. godinu. Manifestaciju je organizovala Agencija za unapređenje stranih investicija u BiH, FIPA.
Direktor Agencije za unapređenje stranih investicija u BiH Milica Marković izrazila je zadovoljstvo organizacijom manifestacije Izbor najznačajnijih stranih investitora u BiH za 2022. godinu, na kojoj je plakete dobilo 14 najznačajnijih stranih investitora koji su u BiH uložili 496,7 miliona maraka i zaposlili 3825 radnika. Ono što je nas vodilo kao kriterijum jeste visina kapitala koji su plasirali, koji su investirali u našoj zemlji i naravno broj uposlenih ljudi. Tako da kada sumarno to pogledamo sve u cjelini, tih 14 najznačajnijih investitora koji će danas biti simbolično obilježeni jeste kapital od 496 miliona konvertibilnih maraka koji su oni uložili u toku 2022. godine i naravno 3860 zaposlenih ljudi koji su poslali sve u Bosni i Hercegovini. Mislimo da su to impozantni podaci i da su to vrlo velike investicije, a ako uzmemo u obzir da su investicije u prva dva kvartala u Bosni i Hercegovini, kako je objavila Centralna banka Bosne i Hercegovine, iznosila 522 miliona, to će reći da samo oni čine skoro tu cjelinu, ali naravno bilo je i drugih. Mi se iskreno nadamo da će te velike investicije koje su oni plasirali u našoj zemlji iduće godine produkovati i reinvesticije i da će oni širiti svoju proizvodnju i usluge kojim se bave. Čast nam je zadovoljstvo što svake godine imamo nove kompanije, velike kompanije koje dolaze iz različitih dijelova Bosne i Hercegovine, iz različitih industrija. I bez obzira na ovaj, moguće njihovu nedovoljnu transparentnost u smislu njihovih promotivnih aktivnosti, ova platforma i ovo priznanje služi upravo tome da se za mnoge od njih čuje, da se podrže njihove investicije. Na listi od 14 nagrađenih je italijanska kompanija AMA Adriatic iz Sarajeva, koja je u metalsku industriju u BiH u ovoj godini uložila više od 3 miliona maraka, a do sada 21 milion i broji 280 zaposlenih. To diversi prodotti in questi 15 anni. L'azienda è cresciuta e oggi occupa circa 15.000 metara kvadratnih prostora. Radimo u raznim sektorima, imamo u principu tri različite proizvodnje. Znači, naše zasebne proizvodnje proizvode hidrauličke cilindre, sjedišta za radne mašine i kablove, odnosno elektroinstalacije za radne mašine. Plakete za izbor najznačajnijih stranih investitora u BiH za 2022. godinu dobile su kompanije iz Njemačke, Italije, Turske, Belgije, Finske, Švedske, Španije, Kine, Japana, Slovenije i Srbije. Republičko takmičenje Misli Mine 2022, na kojem učestvuje 9 ekipa, bit će održano sutra na Palama u organizaciji Crvenog krsta Republike Srpske. Na takmičenju će učestvovati pobjednici regionalnih takmičenja Misli Mine, koja su prethodnih dana održana na nivou svih regija Republike Srpske. Ova aktivnost bit će održana u okviru obilježavanja nedjelje upozoravanja na opasnost od mina, koja traje do 15. decembra i predstavlja značajan vid edukacije djece školskog uzrasta o opasnosti od mina. U nastavku emisije Puls grada malo ćemo da razgovaramo i o sportskim temama. Već znate, istočno Sarajevo je grad sporta i više puta smo to i dokazali, a naši večerašnji gosti su čisti dokaz da je to zaista tako. Naši večerašnji gosti su osvajači medalja na balkanskom takmičenju u tekvondo sportu. Sa mnom večeras u studiju je Siniša Kešelj, trener u tekvondo klubu Tigar istočno Sarajevo. Treneru, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer i pozdrav vama, vaši gledalcima, i hvala na pozivu. Evo, dakle, tekvondo klub Tigar, ako je trener Tigar, onda su tu i njegovi tigrići. Lazar Mijovčić i Jovana Pušara su članovi tekvondo kluba Tigar iz istočnog Sarajeva. Dobro večer, dobrodošli u naš studio. Dobro večer, hvala. Dobro večer i vama i vašim gledaocima. Evo, ja na početku odmah želim da vam čestitam. Dakle, svo troje ste učestvovali u tom jednom velikom uspjehu, u jednom velikom poduhvatu na balkanskom prvenstvu. Osvojili ste medalje, neće se momci naljutiti, krenut ćemo od Jovane. Jovana, evo da nam ti malo opišeš takmičenje, šta se dešavalo, koju si medalju osvojila, koliko je zapravo bilo naporno doći od tog prvog meča do posljednjeg. Ovako, znači, prvi meč radila sam sa predstavnicom Kosova i pobjedila sam u rundama 2-0. Zatim sam radila sa predstavnicom Albanije, domaćom predstavnicom, zatim sam i nju pobjedila 2-0. I u polfinalnoj svojoj borbi sam radila sa predstavnicom Grčke, koja je na kraju bila prva, pa sam od nje izgubila. Naravno, put koji smo
prešli od Bosne do Albanije, bio je naporan i naravno to je uticalo, imalo je svoj, znači... Međutim, to da nije pokolebalo, ipak bronzana medalja. Samo malo da objasnite našim gledalcima, izgubila su polufinal, međutim, kako se osvaja medalja u borilačkim sportovima, kada se izgubi? To zavisi od već broja takmičara. Znači, ja sam imala u konkurenciji 13 devojaka i četiri borbe su bile znači do finala, kao i finalna borba. Najmanje dvije za medalje su bile potrebne. Hvala vam. Evo da vidimo Lazarevo iskustvo. Ti si osvojio srebrnu medalju. Kakav je bio tvoj put od prvog meča do posljednjeg? Je li bilo naporno, je li bilo teško i kako se ti jednostavno osjećaš? Pa, trenutno se osjećam malo umorno, međutim, zadovoljan sam osvojenom medaljom. Pa, put do medalje jeste bio naporan, dakle imao sam dvije borbe. Pobjedio sam predstavnika iz Crne Gore i predstavnika Albanije. Dakle, pobjede su bile poprilično ubjedljive. Taekwondo borba se sastoji od dvije runde i ako te dvije runde budu podijeljene između boraca, radi se treća runda, dakle prvu borbu dobio sam 2-0, prvu rundu sam dobio na bodovnu razliku, dakle kada se dostigne razlika od 12 bodova, runda se prekida, dakle prvu rundu sam dobio na bodovnu razliku, a u drugoj borbi, protiv predstavnika Albanije. Prvu rundu sam dobio također na bodovnu razliku, drugu rundu sam, falio mi je jedan bod od te bodovne razlike, međutim, kako smo obojice imali po četiri kazne, ja sam izgubio tu rundu na kazne, dakle dodijeljena mi je u posljednjim sekundama jedna upitna kazna, te ste moja runda koju sam trebao da bude dodijeljena meni, dodijeljena je mom protivniku, međutim treću rundu sam uspio dobiti također na bodovnu razliku. U prvom meču sam se već povrijedio, šaku i stopalo, tako da me je povreda spriječila u tom putu do zlatne medalje. Svaka čast, Lazare, to je veliki poduhvat. Uprkos povredi, ti si ipak smogao snage, borio si se, ostao si do kraja i srebrna medalja nije beznačajan rezultat. Tako. Evo, možemo malo sada sa trenerom da vidimo. Treneru, koliko ste vi zadovoljni ovim uspjesima? Srebro, bronza na balkanskom prvenstvu, u jakoj konkurenciji, mislim da je to zaista jedan veliki poduhvat. Pa ja sam zadovoljan, naravno, jer ovo je prvo njihovo balkansko prvenstvo. Mi do sad nismo. Imali smo smjenu generacije u klubu i u sklopu reprezentacije Bosne i Hercegovine smo nastupili na balkanskom prvenstvu. Njih dvoje sam znao da mogu doći do medalje. Bila je još jedna djevojka koja je trebala ići s nama, međutim, zbog povrede nije mogla da ide. Naravno da sam zadovoljan. Kažem, prvo balkansko prvenstvo i odmah medalja, to je ekstra stvar za klub i za sve ostalo. Međutim, ovo takmičenje nije jedino na kojem vi učestvujete? Ne, oni rade te G turnire, to su turnire koji čak i kvalitetni od balkanskog prvenstva, koji su bodovni na svjetskoj grand listi. Mi smo imali protekla dva, Podgoricu i Sarajevo prije tog, imaju neko, znači, već određeno iskustvo da mogu da radi sa najboljim, kao što je balkansko prvenstvo i dalje. Lazar je čak radio u ovoj godini i evropsku, seniorsko prvenstvo u Albaniji i radio je svjetsko prvenstvo juniorsko u Sofiji koje je bilo održano ove godine. On baš imao ogromno iskustvo, tako da smo očekivali zlato, međutim ta povreda i sve što se desilo je ipak smo opet zadovoljni i srebro je ekstra rezultat. Odličan rezultat, nema šta. Da, da. Evo da nam kažete malo, dakle, Taekwondo klub Tigar iz Istočnog Sarajeva, koliko vi djece okupljate, kako funkcionišete i jeste li zadovoljni jednostavno tom željom da djeca treniraju ovaj sport?
Pa jesmo neki 40-ak do 50 članova je krug koji stalno vrti već godinama. Mi tu postojimo već nekih 20 godina, radimo na uslove, radimo u Kasendolu, u sali osnovne škole Jovan Dučić. Imamo još neku malu salu u Mladicama gdje radi prva ekipa, oni njih 10-ak, gdje se pripremaju neke ozbiljnije turnire i to je to. Zadovoljni jesmo, tekvondo je olimpijski sport pa jako zahtjevan zadnjih par godina. Puno koštaju svi ti turniri, posebno turniri G klase gdje je sama kotizacija 100 eura, samo učešće po jednom članu i ostalog. Međutim, eto, imamo neku dobru saradnju sa lokalnom zajednicom, s opštom Istoša i Liđa, sa gradom, tako da se nekako snalazimo. Nije loše. Evo, nastavit ćemo razgovor. Ja bih se malo još vratio na takmičare. Jovana, evo da nam ti malo kažeš kako izgleda jedan trening tekvandoa, pogotovo na treningu ovog kluba Tigar, čiji si ti član, kako to sve izgleda? Je li naporno, je li teško? Kakav je trener? Sluša li on vas, slušate li vi njega? Kako to sve funkcioniše kod vas? Po treningu naravno da jeste naporan. Počinjemo znači sa zagrijavanjem, zatim istezanje i sve zavisi od treninga kako radimo. Nekad radimo, odnosno uvijek, na oklopima, fokuserima, tu su i sparinzi koji nam trebaju za takmičenja. Ima li nekih još djevojčica da treniraju sa vama u klubu i kako to izgleda kada se djevojke onako muški potuku? Pa naravno da ima djevojaka u klubu, znači mojih godina i starijih. Pa kada se potučemo, mislim, ne tučemo se sada se potučemo, nego jednostavno pazimo uvijek jedne na druge. Nikad ne dođe do neke ozbiljnije povrede, niti gledamo na to da se desi. Tako da svi pazimo jedni na druge i eto, to je to. Zadovoljni ste u svakom slučaju treninzima. Lazare, kako tebi izgledaju treninzi tekvondo kluba Tigar? Je li naporno, je li teško? I kako se ti osjećaš kada se baviš ovim sportom? Pa sport je također jedan vid opuštanja, s obzirom da sam ja odličan učenik i također takmičim se iz matematike, fizike, informatike, tako da je to dobar način da se opustim na kraju dana, bez obzira što treninzi znaju da budu naporni. Također tekvondo, mogu da kažem, krasi određena elegancija, s obzirom na to da je potrebna velika fleksibilnost i istegnutost. Također, da, tako da sami treninzi tekvondoa zahtijevaju, sadrže dosta više istezanja nego drugi treninzi. Što je vama najteže što morate da uradite na treningu? Nekako kažu svi ono, na treningu se osvaja medalja, a na takmičenje samo dođete da je pokupite. Je li to zaista tako? Evo, Jovana, šta je tebi najteže kada se baviš ovim sportom? Pa, sparing, iskreno, zato što zahtjeva jako puno razmišljanja. Treba se jako puno razmišljati, znači u kom je stavu protivnik, kako treba da se udari, kako treba da otkuca oklop, glava, sve zavisi od... Znači, treba da se razmišlja jako puno. Lazare, evo Jovana kaže da treba da se razmišlja, s obzirom na to sam si rekao da si dobar učenik, pametan momak, baviš se i matematikom, pa mislim da tebi nije problem da razmišljaš. A to mu je najjače oružje. To je najjače tvoje oružje, evo i trener kaže, jel' tako? Šta je tebi najteže? Slažem se, u tekvondou... U tekvondou, evo da se na to baziramo. Pa... Vjerovatno, pa dio treninga, vjerovatno treninzi snage, pošto tekvondo također zahtjeva, iako nekada ne izgleda tako, tekvondo zahtjeva da imate mnogo snage, prije svega zbog udaraca, zatim i zbog određenih čupanja i guranja sa protivnikom. Ti izlaziš na kraj sa tim veoma uspješno, naravno, rezultati evo i govore. Treneru, evo malo da još vas pitamo. Rekli ste da imate dobru saradnju sa lokalnom zajednicom. Kakva je saradnja
sa ostalim, recimo, privrednim subjektima. Da li imate možda tu vrstu podrške, jer znamo danas sportisti teško nekako egzistiraju, a evo, kao što rekoh na početku, Istočno Sarajevo je zaista grad sporta, evo, i vidimo da vaše kolege iz ostalih borilačkih sportova, iz ostalih kolektivnih sportova ostvaruju zaista dobre rezultate, pa evo, koliko je to teško u današnje vrijeme? Pa sa finansijske strane jako teško, vjerujte. Lokalna zajednica pomaže onoliko koliko može, eto jedina ta dobra stvar je u svemu što mi od opštine Istočne Liđe imamo besplatnu salu i to mnogo znači. Vi zamislite ako ima mali broj članova, neki 30-40, vi jednostavno te članarine morate platiti u salu, ne imate za ostali putni troškovi ili nešto slično. Imamo dobru sa lokalnom zajednicom, sa gradom, malo težu jer grad u nas, evo, Lazar je trenutno najstariji 2005. Lazo, jel? Takmičar u klubu. Član, svi su ostalo. Bila je smjena generacije i to je takva generacija sad 2005. koja je najstarija. I mi nemamo seniora. Kontakta. I onda je malo problem, grad bude samo onu ekipu seniorsku i na budžetu su samo ekipe koje imaju seniore na takmičenju i ostalo. Koje imaju, odnosno, rezultate u seniorskoj konkurenciji. Pa je malo po tom pitanju teže. Što tiče privrednih subjekata i ostalih, neki privatni firmi nemaju puno osjećaja, vjerujte, iskreno ako kažem. Rijetko koja se može da zove, da pomogne, da pogura, da... Bez obzira na sve, vi pravite fantastične rezultate. Pa, trudimo se, borimo se, ovo je čista ljubav, ovo što ja radim sa njima. Ja sam preko 35 godina u tekvondou, 25 godina sam već trener, tako da volim još uvijek to, uživam u tom, posvećam se sad više ovoj prvoj ekipi, tako da najviše ljubavi opstaje u svemu tomu. Znači, želja, mi kad vidim da oni imaju želju i volju za radom, onda sam i ja postaknut. I kad dođe rezultat, to je tek prava stvar. Evo, ne mogu da ne pomenem, malo pre smo to možda malo i nagovijestili, Lazar Mijovčić, poznati kao momak koji, osim tekvandoa, bavi se i različitim drugim aktivnostima i u svemu je, čini mi se, podjednako uspješan. Ajde, Lazare, da kažeš našim gledalcima šta je to što još tebe krasi, osim tekvando sporta? Pa, idem u gimnaziju, računarsko-informatički smjer, odličan sam učenik. Dakle, takmičim se iz matematike, fizike i informatike. Moj najveći uspjeh ove godine je bio drugo mjesto na republičkom takmičenju iz fizike. Također učestvovao sam na državnom takmičenju iz fizike, prva mjesta na regionalnim takmičenjima iz matematike i fizike. Također, završio sam osnovnu muzičku školu, klasi profesora Mire Mitrovića. Sviram, dakle, gitaru, također pohađam časove solo pjevanja i klavira. I na kraju tekvando dođe onako kao jedan vid relaksacije, ali Boga mi, evo, osvajaju se i medalje. Da, tako je. Treneru, koliko vi radite sa ovim mladim ljudima upravo na ovim stvarima koje su, da kažem, malo izvan sporta? Koliko radite na tome da ih izgradite kao ličnosti, da ih pripremite za život? Pa vjerujte, mnogo. Evo, ali kad imate u klubu jedan zdrav klub, kao što je tekvando klub Tigar, kad imate ovakvu jednu generaciju kao što su Jovan, Lazar, gdje su odlični učenici, gdje imaju čak Lazar je učenik generacije, jel, u osnovnoj školi, ona i oca je odlična, fantastična. Vidi se jedan odličan kućni odgoj, odmah je meni dosta lakše, vjerujte, svemu tu. Znači, nema nekih problema, nema. I većina, mi je u klubu, ja kako sad znam, nešto sam danas razmišljao o tom, čak 5 Vukovaca imam do sada. I sve ta generacija, znači, 2005. godište koja je najstarija. I ja takvih problema nema. Znači, djeca su, i kad odem njima na informacije sa njihovim razrednim starješima kad razgovaramo, sve su riječi hvale o njihov račun. I nema problema ni sa opravdanjem, ni sa bilo čim ostalo. Dosta tu ima i kućni odgoj, ta neka kućna kultura. Svaka čast i njihovim roditeljima na ovom odličnom odgoju, odmah im dosta lakše, vjerujte. A utiče im naravno mnogo. Usmjereni su u pravom su svijetu, bez obzira na medalju i sve, i to dolazi, hvala Bogu, ovo su usmjereni na pravi put, vjerujte. Nema ulice, nema ništa. Danas, sutra, svakako će biti odlični ljudi, pošteni, normalni, u pravom svom svijetu, u normalnom nekom svijetu, bez ikakvih... Neće biti problema. Da, bez problema. Evo, čuli smo trenera, čuli smo Lazara, Jovana, da nam i ti malo kažeš, mimo tekvandoa, čime se ti baviš ovako u slobodno vrijeme? Pa većinu svog vremena provodim učeći i to mislim da je sad najbitnije jer sam završena godina, znači, osnovne škole i prelazim u srednju školu. Planiram da upišem nešto slično kao Lazar, znači
računarsko-informatički neki smjer, to mi jednostavno ide i time planiram da se bavim, ali jednostavno taekwondo tu znači da me opusti, da se izduvam na neki način, da pustim sve sa strane i sam da se fokusiram na to, jednostavno sve dođe svojim putem. Kada već govorimo o planovima za budućnost, evo nama polako curi vrijeme, bliži nam se kraj emisije, pa bih volio da čujem sve troje koji su vaše planovi za budućnost kada je riječ o taekwondou i taekwondo klubu Tigar iz Istočnog Sarajeva. Evo, treneru. Pa dobro, činjenica je jedna sljedeća takmičenja je baš udarna, neko, jer Taekwondo Savez Bosne i Hercegovine je dobio onaj, dosta organizacija, među njima, pored G turnira koji se radi svake godine, jako zahtjevan teren, to je turnir koji se bodi na svjetskoj rang listi, gdje dolaze ljudi od Novog Zelanda, Amerike, Australije, svjetski, evropski, olimpijski prvaci, dobili su multigame igre, dobili smo balkansko prvenstvo, iduće godine će biti kod nas u Sarajevo, gdje ćemo izaći u dosta jačem broju, većim i očekuje nas čak državno prvenstvo. I ono što je prioritet, još pored svih, ajde, bit će posvećen tu Lazar, Jovana, mala Katarina, još jedno 5-6 takmičara koji mogu da rade vrstu tih turnira, ali ćemo se locirati, najviše ćemo obratiti pažnju na proširenje kluba. Imamo u planu negdje početkom marta da otvorimo jednu sekciju vamo na opštini Istočno Novo Sarajevo. Pa smo sad evo potrebu za nekim još i dodatnim trenerima, ima nas trenutno 2-3 trenera u klubu, fali nam još koji će raditi sa nekim mlađim uzrastima, da se meni malo lakša, da se mogu više posvijetiti prvoj ekipi, rezultatima, jer taekwondo je baš jedan sad ozbiljan sport olimpijski gdje je jako i zahtjevan i financijski i po kvalitetu i po svemu ostalom. Evo, čuli smo trenera, mnogo obaveza izgleda očekuje vas u narednoj godini, pa da čujem šta vi planirate, da li želite jednostavno da idete na ta takmičenja, koliko ćete biti u mogućnosti, koje su vaše ambicije? Jovana. Pa, naravno da želim da idem na sva ta takmičenja. Sljedeća godina je baš udarna, pogotovo što ja iz kadeta prelazim u juniore i bit će baš nezgodno da se prilagodim tome, ali naravno da ću na neki način uspjeti. Trenirat ću, radit ću ono što volim i nadam se najboljim rezultatima. Lazare, osim dobrih uspjeha iz matematike i ostalih svih stvari kojima se ti baviš, evo da vidimo šta u budućnosti planiraš kada je riječ taekwondo, da li ćeš ti možda imati te ambicije da ideš na ta sva takmičenja koja nam je trener pomenuo? Pa da, naredna godina za mene je također zahtjevnija zato što prelazim u seniore. Međutim, smatram da će mi iskustvo koje sam stekao u juniorima, naročito u ovoj godini, pomoći da ostvarim značajne rezultate. Dakle, ove godine sam već odradio dva turnira u seniorskoj konkurenciji. To je bilo Evropsko seniorsko prvenstvo do 21. godine, koje se održalo krajem septembra u Tirani. Također odradio sam, učestvovao sam na G turniru u Sarajevu, dakle bodovnom turniru u seniorskoj konkurenciji. Također iskustvo koje sam stekao na svjetskom prvenstvu u Sofiji u Bugarskoj mi je dakle dosta je veliko kao najveći turnir na svijetu. Također evo za kraj emisije želio bih da pozdravim kolege iz kluba i reprezentacije, da se zahvalim svom treneru Siniši Kešelju i treneru reprezentacije taekwondo kluba Novi Grad Harus Kusiću. Hvala vam mnogo što ste bili moji, odnosno naši večerašnji gosti. Ja se nadam da ćete i u budućnosti ostvarivati ovakve, ali mnogo bolje rezultate. Mi ćemo to da pratimo sve budnim okom. Pa evo, ako Bog da, kada nam se vratite i sa zlatnim medaljama, ja vas ponovo očekujem u ovom studiju. Hvala vam još. Hvala vam. Hvala. Poštovani gledalci, bili su to predstavnici taekwondo kluba Tigar iz Istočnog Sarajeva. Evo vidite kako su naši sugrađani uspješni. Oni zaista prave vrhunske rezultate. Mi se zaista nadamo da će i u narednom periodu da nas obraduju. Mi dalje nastavljamo sa emisijom Puls grada.
Prvi direktor radio Romanije na Sokocu, Branimir Đurković, preminuo je danas u bolnici u Foči nakon kraće bolesti u 72. godini. Đurković je bio predsjednik Sokolačkog udruženja potomaka i poštovalaca dijela dobrovoljaca u odbrambenim ratovima Srbije od 1912. do 1918. godine. Po završetku studija na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu bio je jedan od osnivača i višegodišnji glavni i odgovorni urednik radio Romanije na Sokocu. Nakon odlaska sa radija obavljao je nekoliko rukovodećih dužnosti u tadašnjim društveno-političkim organizacijama i organima uprave opštine Sokolac. Đurković je od 2012. do 2017. godine bio direktor javnog preduzeća Infocentar Sokolac. Mjesto i vrijeme sahrane bit će naknadno objavljeni. U nastavku emisije Puls grada nekoliko aktuelnosti iz ostalih opština i gradova u Republici Srpskoj. Opština Višegrad će u narednom periodu u saradnji sa relevantnim preduzećima i ustanovama raditi na zapošljavanju bar jednog člana u 12 porodica iz udruženja 4 i više u kojima nijedan roditelj nije zaposlen, rečeno je na sastanku predstavnika ovog udruženja sa načelnikom Višegradske opštine Mladenom Đurevićem. U udruženju imamo 11 porodica u kojima su zaposlena oba roditelja, a 34 porodice u kojima radi samo jedan roditelj, naveo je Đurević. Potpredsjednik Višegradskog udruženja 4 i više Nataša Mirković istakla je dobru saradnju sa načelnikom ove lokalne zajednice te napomenula da je opština Višegrad rebalansom budžeta za ovu godinu povećala sredstva za udruženje sa 8.000 na 10.000 maraka. U Višegradu je danas počelo prvenstvo Republike Srpske u šahu koje je okupilo 30 takmičara, a trajeće do 11. decembra. Na takmičenju učestvuju dva najbolja velemajstora Republike Srpske, osmostruki olimpijski reprezentativac velemajstor Dalibor Stojanović iz Bijeljine i višestruki šampion Republike Srpske Miodrag Savić iz Vrnika. Također učešće je potvrdio i najbolji igrač Višegrada FIDE majstor Vladimir Bilić. Prvenstvo Republike Srpske u šahu svečano je otvorio načelnik opštine Višegrad Mladen Đurević, a nagradni fond šampionata iznosi 3.500 maraka. Organizator takmičenja je Šahovski savez Republike Srpske, a pokrovitelj je opština Višegrad. Puls grada je završen. Vašoj pažnji od 20 časova preporučujemo novo izdanje emisije Aktuelno, dok od 21 čas možete pogledati reportažu o projektu portala Mama.com i ja pod nazivom Mame u akciji. Ugodno večer.